sve je tajna, sve je zavijeno u velu tajne i dobro je da ih više nema. Ovako je Vasilije Miličković, predsjednik udruženja manjinskih akcionara Elektroprivrede Crne Gore, dočekao vijest o izlasku italijanske kompanije A2A iz vlasničkih i upravljačkih struktura Elektroprivrede. Raskid partnerstva danas je potvrđen i sa druge strane. Mogu samo da potvrdim da je moj klijent jutros u 7.45 predao Ministarstvu ekonomije na način predviđen akcionarskim ugovorom obaveštenje o put opciji zajedno sa posebnim odricanjem koje je bilo obavezno. Put opcija podrazumijeva da vlada preuzme sve akcije A2A u Elektroprivredi Crne Gore za 250 miliona eura u 7-godišnjih rata, ukoliko ne bude pronađen drugi kupac. Predsjednik odbora direktora Elektroprivrede Đoko Krivokapić pojašnjava da to znači 35 miliona izdvajanja na godišnjem nivou svakog maja od naredne godine, čime će se proporcionalno smanjivati akcije A2A. Ovakav otkup od strane države vidi kao srećnu okolnost. To je investitor koji je u samom startu donio 436 miliona, znači kupovanom akcije Elektroprivrede, što od države, što od ostalih akcionara, da on danas izlazi sa cijenom od 250 miliona, da mislim da te akcije vrijede taj iznos, da je danas Elektroprivreda moćna kompanija, dobar resurs i da ona danas na svojim računima generiše skoro isti taj iznos novaca koji država mora da plati njima. To što italijanski partner koji je vlasnik 41,7% akcija Elektroprivrede nakon osmogodišnjeg partnerstva pakuje kofere, Krivokapić pripisuje lošem izboru menadžmenta te kompanije. To kadrovi koji nisu direktno iz sfere energetike, da možda nisu dali svoj najbolji iskaz i da A2, ako je već dala toliki početni kapital, morala da se okrene nekim investicionim većim projektima, ona je znači morala da uloži dodatna sredstva. Odlazak A2A poklopio se sa vanrednom skupštinom manjinskih akcionara na kojoj su ukinute neke od ranijih odluka, među kojima je ona o pokriću akumuliranog gubitka i smanjenju osnovnog kapitala, što je rezultiralo izmjenom statuta Elektroprivrede, a čime je prema mišljenju Miličkovića priznato nezakonito djelovanje menadžmenta. Upozoravao da ne smije donositi takve odluke, da se akumulirani gubitak ne može pokrivati na način kako je taj menadžment to uradio. Postavlja se pitanje namjere menadžmenta da na silu prikaže pozitivne rezultate u poslovanju. Zato je u više navrata ponovio da su ukinute odluke zahtijevale prisustvo specijalnog tužioca. Odlazak Italijana bez pozdrava Miličković tumači kao farsu za koju je, kako je rekao, odgovoran onaj što ih je doveo. Ja sam i očekivao slično ponašanje jer izbor Vujice Lazovića, koji je neodgovoran za čitavu priču, koji je odbio grčki konzorcijum, koji je nudio 130 miliona veću ponudu, koji je nudio 2 milijarde investicija. Možete misliti danas poslije 8 godina šta bi Crna Gora izgledala. Danas je trebao da dođe ovdje i Vujica. Predsjednik udruženja manjinskih akcionara kaže da država mora kupiti akcije kompanije A2A i da je poražavajuće ako to prepusti nekom drugom.